preduzeće Novi Pazar Put jedno je od dobitnika priznanja kapetan Miša Anastasijević za ovu godinu. Povelju je preduzeće Novi Pazar Put dobilo za izvrsnost u poslovanju, a uručena je direktoru tog preduzeća Aleksandru Grboviću na svečanosti u Gornjem Milanovcu. Pa i ovo priznanje ide zaposlenima, jedan čovjek ne može ništa sam. Ovo je izjavio direktor preduzeća Novi Pazar Put nakon dobijanja priznanja za izuzetnost u poslovanju. Dodaje da firma kojom rukovodi ovo priznanje dobija zasluženo jer su njeni zaposleni na terenu realizovali velike projekte vrijedne svake pažnje. Drago mi je što smo uspjeli neke stvari da unapredimo, da promenimo, da nam dolaze ljudi iz vlade, da vide naše rezultate rada. I to se čulo, 18 km za 4 mjeseca na Pešteru raditi, to je, ja mislim, jedinstven slučaj u Srbiji. Završiti Sjenica, Ljinović je pre roka, to je jedini projekat koji finansira Svjetska banka, koji je urađen pre roka, svi ostali kasne. Umeđu vremenu raditi još mnogo ulica u Pazaru, Tutinu, Kraljevu, Raškoj, uraditi 5 km na Kopaoniku, u Kraljevu 4, sve vreme raditi, ne smanjivati broj zaposlenih, raditi za vreme korone, zaista i tada sam rekao i sad, najveća vrednost Novog Pazar Puta su njegovi radnici, zaposleni, koji rade i na plus 40 i na minus 30, zaista dobri, povećali smo plate u ovom vremenu krize, firma pozitivno posluje, eto, ugovaramo nove poslove svakog dana i mislimo da će sve to što radimo poboljšati standard svih građana od Vrnjačke Banje, Kraljeva, Raške, Pazara, Tutina, Sjenice. I eto, polako pripremamo se, uigravamo se, organizujemo se za autoput koji je veoma važan za ceo Pešter, za sve gradove i opštine u toj zoni i nadamo se da ćemo do tad biti bar među prve 3 firme u Srbiji. Mislim da smo sad već među prvih 5. Ovo priznanje među 17 nagrađenih za Moravičko-Raški region, a iz Novog Pazara dobili su još i preduzeće Premija, fabrika namještaja Numanović i modna kuća Barbosa. Ovo i nije jedino priznanje za preduzeće Novi Pazar Put. Podsjetimo, oni su priznanje Ljudi, budimo ljudi, Kancelarije Vlade Republike Srbije za ljudska i manjinska prava dobili u februaru ove godine i to za pokazano herojstvo u februaru mesecu na Pešterskoj visoravni. Iz Gornjeg Milanovca za Dnevnik radio televizije Novi Pazar, Aleksandar Ćiforović.